KP, 25 godina, iz okoline Zrenjanina, uhapšen je zbog sumnje da je pokušao da ukrade automobil marke Peugeot u Žitištu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zrenjaninu, u saradnji sa policijskom upravom u Novom Sadu, po nalogu osnovnog javnog tužioca, uhapsili su KP zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo krađa. Sumnja se da je on 20. januara ove godine na teritoriji opštine Žitište ušao u otključan Peugeot koji je 44-godišnji vlasnik ostavio upaljen i odvezao se u nepoznatom pravcu. Potom je, kako se sumnja, automobil prodao muškarcu sa područja opštine Žabalj, kod koga je i pronađen i vraćen vlasniku, saopštila je policija. KP je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Osnovnom javnom tužilaštvu u Zrenjaninu.